Amir Pudić Emir, Fili Pekera, tiše djeca, Asko Šljivan, Ale Pobrić, Kranti Čilijas, to su današnji sponsori, Islam Agić Meho, Čelar Bilko, Husku Sanel, Draganović Nihan, Kranti Čatmir, Ikeli Sanel, Esad Jukić, Pavel Burzić, Asmir Hođić, Kozarac Senver, Kozarac Neđa, Pavić Farko, Boralevi Lane Ključ, Asmir Dedić, Dervišević Džemo, Vučkić Hamzo, Hafizović, Hafizović i braća, Garibegovići, Ibro Garibegović, Adis Čango, S.M. Selimović, Adil Brkić, Ređo Delić, Neđat Kozarac, Aco Batar, ako smo koga zaboravili tako, ali neka se ne ljuti ovde na spisku, ali najveći sponzori ste vi koji ste danas tu sa nama. Moje Zekan. Moje Zekan. Ja sam si virus. Svima nemo. Ti virus Zeku, Beku. Aha. Dobro, pravo. Pročitat ću i treći krug. Treći krug će biti Edin Dubica sa Jelenkom. Prva borba je Medonja Sretena Kovačevića. Drugi par Mirjana i Vjeko sa svojim Franković i sa svojim Zečom. Peran Samira Kadrića. Treći par. Boki Tanasi sa Golubom i Rambo Elvira Harambašića. Četvrti par Ane Hođi sa Sultanom Rundo Esna Fatukića. I peti par Mujo Hravačić sa Sultanom i Medalja Mujo Farića. Rambo! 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 Bijeli Fiat kombi, vlasnik pomjeri svoje vozilo 1.06. Edin Pračališ, navijači, Emi Mecavica prevoz. Velika podrška, sutra ide Medelji Balkancu Edina Pračalića. Sa svih strana Bosne i Hercegovine. Sutra smo Kočane Penavi. Dok ne dođe do borbe, do sudara, dva prijatelja, dva rana, neko je haj. 27. i 8. Ušće podlugom Ilijaš, Teferić i Korida. Glavnu borbu vodi Lisko, braće Pivulić i golu Bomera Hođića, Bake i Andra Ibrahimbegovića, Šabija i Zekonja, Harisa Bešića, Luli Eldara, Čizmića, Lenko, Ameda Hiveta, kod Nerke i Hareta 27.8. Gdje je lakši Balan Biko je upijet kila borac. Ričica Hakan, sutra je Korida i Teferić kod Mohameda Mušije i Jeska njegovog sina. Pa sretno Korida i tamo. Mohamed i Jesko, dobri su domaćini. Ne znam, nisam nije vidio. Ne znam, nije vidio.
kosa neka. Da čujemo navijači, da čujemo navijači, znači, da čujemo navijači, znači. Ima zača sve navijači. Bošarovići. Ano, ne stoji, on je cijel majče. Kavran ide tako, visoko, ko zeljete, Julija Jukića, Bošarovića. Aha, prvo ta, pivotom bez. Oni su ne, on dobro. Ovo je najmizaj Balguš. Dobra će biti, dobra mislila će obuštovati. Prošle godine sam radio u Lugovima. Nigde nisam vidio više mladih djevojaka i momaka. Ako želite da se udate, oženite, dođite u nedelju Lugove. Takeme, braće Kajtaze. Ima dobrim, lijepi djevojaka, mladi ko igraju. Iz napreda njegovu suprugu Tahiru, da i salam im pozdrav.
svaka čast. Ovo što je sad. Sanisa River, novi ambijent, restoran, Sanisa River, Edil, Edu i Vedo. Može i na čipa. Ajde, pozdravite se vjerovci. Pozdravite se vjerovci. Tako je. Neće biti odlični favori kolači. Tako je. Ali Jukiću i Mahmut Pajiću imate dobre bikove naće, sigurno, tako je. Petnaest minuta borbe, znači... Nek se borbe. Znači Bože. Zeljčo, Uri, Sukić, Oran, Mahmut Spajić. Mahmut Spajić, tako? Jeste. Jesi, Vinko, Fije, Kroper. Sili, Kroper. Ovo samo 45 ljudi u njegove. A nije balan zaštita. Šta je zaštita? Vaka, borba 45 ljudi. Oba dobra. Samo nek se rokaju, prvi ne vre nek bježi u ovoj. Peran Zeljčo.
15 minuta borbe. Zapravili se od dvojica. Evo vidite. Šestoka borba. U komentari su li ste dobro, kaže Budu, moj prijatelj Slavić, dobra je ovo borba, dobra! To može još jedan dobro napuzio sa publikom što gledamo! Tako je! Osmi deseti Tinja Izo kaže pozdravi malo prije mi kaže Azmi pozdravi dobra korina će kod mene biti Srebrenik imao sve što li dobro Mihova naće dolaze mi i jedin Pražarić i mnogi će doći i Dino Ramljak u Srebrenik osmog desetog 15.10. Brestovsko Kiseljak kod Kasima Meši jedan selo sedi Hari, sedi Teferići Korina 15.10. ne bode se će jako sljedeći tu ma ne bodeš i čerko danas. Ma ne vode je danas šećerko. Sutra šećerko vode. Šećerko i Kozarac, borba dana, ponedeljak. 32.9. 21. Vacet minuta roka. Pauze, uključimo se ponovo.